Pozdrav medenjaci, danas je na redu domaća životinja koja se zove svinja, pa ću vam snimiti, a ispričati vam par zanimljivosti o njoj. Svinja ima njušku, malene oči i mali kovrčavi rep. Imaju izduženo tanko tijelo i kratke noge. Na svakoj nozi se nalazi 4 prsta. Svinje su svejedi, što znači da se hrane i biljkama i životinjama. Njušku, kao najosjetljivije čulo, koriste za kopanje po tlu, tražeći hranu. Imaju čak 44 zuba. Krmača može oprasiti od 6 do 12 malih praščića. Ovo su praščići stari samo 1 dan. I još par zanimljivosti o svinji. Muška svinja zove se nerast. Svinje se smatraju jednom od najinteligentnijih životinja na svijetu. Svinjska bodljikava dlaka koristi se za izradu četke. U blatu se hlade tijekom vrućina. Raspoloženje svinje možete odrediti po repu. Ako je rep čvrsto namotan, svinja je sretna, a ako je rep mlitavo visi, svinja je nesretna. Najčešće pasmine svinja u Hrvatskoj su Landras, Veliki Yorkshire te Pijetren. Hrvatske pasmine domaćih svinja su crna slavonska svinja te turopoljska svinja.